Na Gornjoj Pešteri zbog smrzavanja vodovoda ugroženo je 20,400 domaćinstava, kaže predsjednik opštine i komandant štaba Šemsudin Kučević. On traži pomoć vlade Srbije i hitnu intervenciju vojske kako bi se što prije pomoglo mještanima Peštera. Evo, mi smo kao štab prije nekoliko dana proglasili vanrednu situaciju u našoj opštini Tutin, ali smo stavili svakako akcenat na Peštersku visoravan. Danas smo sa kompletnim štabom obišli da vidimo kakva je situacija na terenu i mogu da kažem da se prilično dobro održavaju puteve, ali u svakom slučaju treba da naglasimo da velike probleme pravi vetar koji stalno nanosi namete i da je posebno u tim uslovima teško održavanje putne mreže. Ali ono što je najalarmantnije jeste veliki problem sa vodosnabdevanjem. Ovdje je to gorući problem i ugrožena su i ljudi i stoka. Ono što bih htio da ovom prilikom apelujem, tražit ću podršku vlade direktno za vodovod koji je star 45 godina. On je bio u potpunom kolapsu i prije, a ovo je stavljena tačka na taj vodovod. U ovom trenutku ja apelujem na vladu da svim svojim raspoloživim snagama, da se upotrebi i vojska, da se pomogne, da nađemo način kako da obezbedimo vodosnabdevanje za ljude i stoku na Pešteri. Radnici komunalnih preduzeća iz Sjenice i Tutina danas nisu uspjeli zbog izuzetno niskih temperatura i opasnosti od daljih havarija da riješe problem na pešterskom vodovodu.